Sportska revija Bebe žurnal po prvi put dodelila je priznanja najboljim učenicima u oblasti školskog sporta. Nagrađeni su đaci koji su bili uspješni na takmičenjima održanim pod patronatom Ministarstva prosvete u školskoj 2022-2023. godini. Najbolji fudbaler je Vuk Božić iz osnovne škole Sveti Sava, a najbolja fudbalerka Dijana Marković iz osnovne škole Stevan Joksimović iz Rogačice. Najbolja atletičarka je Jelena Milanović, a najbolji atletičar Ognjen Govrik, oboje iz osnovne škole Sveti Sava. Najbolji odbojkaši su Vuk Milovanović i Ivana Lukić iz osnovne škole Rajak Pavićević. U stonom tenisu najuspješniji su Ognjen Bošković i Andreja Lukić iz osnovne škole Dušan Jerković iz Kostojevića. Sportista godine za osnovne škole je Dušan Blagović iz osnovne škole Sveti Sava, a sportiskinja godine Anja Koručev iz osnovne škole Rajak Pavićević, dok je najbolja ekipa atletičarki iz osnovne škole Sveti Sava. Bila sam na međuokružnom i republičkom. Na međuokružnom sam bila prva, na republičkom treća. Ko ti predaje fizičko? Danka Gavrilović. Treniram atletiku. Koje discipline? Skok u dalj. Takmičenje za atletike 600 metara. Bili smo na državnom takmičenju u Ćupriji skoro. Ja se takmičim u grupi koja trče ekipno, gdje sam bila peta. Jedno zadivljujuće ono iskustvo da dođemo tako daleko na nekom takmičenju republičko od svih škola u Srbiji, da naša bude ta jedna. Bio sam na opštinskom, na regionalno i stigao sam pojedinačno do međuokružnog. Pripremali smo se tako, svaki dan smo imali sekcija, spremamo za to takmičenje. Takmičio sam se i u fudbalu i u atletici. U fudbalu smo prošli školsko, posle u Sjenici nismo, prvu smo pobedili, drugu nismo, a iz atletike ja sam skakao vis. U konkurenciji srednjih škola najbolja sportiskinja je karatiskinja iz tehničke škole Anđela Ivanović, a najbolji sportista Stefan Simić iz gimnazije. Najbolja ekipa su atletičarke Bajnobašnjanske gimnazije. Takmičio sam se u disciplini na 1000 metara. Bio sam prvo mjesto na školskom, opštinskom okružnom takmičenju, četvrto mjesto na međuokružnom i bio sam kapiten muške ekipe. Profesor Božidar Marković, on je spremao. Pa što se tiče školskih takmičenja, stigla sam do državnog. Što se prvo tiče okružnog, bila sam prva, također na državnom treća. Nastavljam da radim sa mojim trenerom Milenkom Mordagićem i Nedeljkom. Zadovoljna sam svojim rezultatima sve do sada. Mi smo bili šesti u što se tiče republičkog nivoa, prvi na opštinskom i međuokružnom. Konkurencija je jaka, jer stvarno Srbija ima dobre sportiste. Nekako imali smo i tu tremu, pozitivnu i malo i negativnu. Vrijeme nas nije toliko lepo poslužilo, ali sve u svemu mi smo se snašli. Za najboljeg sportskog pedagoga proglašena je nastavnica fizičkog Zvijezdana Josipović iz osnovne škole Sveti Sava. Inače, svi godine ovih imala sam muške ekipe, vi ste me uvek pratili, ako se sećate, od 2000. godine vodim. Vodila sam sve muške ekipe do republičkog, imali smo i prva, i druga, i treća mesta, ali u zadnje vreme sve veća i veća je konkurencija, ali zadovoljni smo opet što smo na republičkom i što smo šesti. Zasluge za rezultate pripadaju svim nastavnicima fizičkog iz Bajnobaštanskih škola, a predsjednica opštine Vesna Đurić istakla je da će se povećavati sredstva za razvoj sporta iz opštinskog budžeta. Nagrađeni su dobili pehare, diplome i skromne poklone.